Predsjednik opštine Adrijan Satmari sumirao je 9. decembra pred našim kamerama aktivnosti realizovane u proteklih 100 dana koliko je na ovoj funkciji. 21. avgusta u opštini Bačka Topola formirana je nova lokalna vlast i od tada naš rad karakteriše kontinuitet i doslednost. Nekoliko značajnih projekata smo počeli već u prethodnom mandatu, ove projekte smo nastavili, a pristupili smo i novim projektima. Jedan od najznačajnijih projekata u opštini Bačka Topola sa aspekta zaštite životne sredine je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ovaj projekat se finansira iz sredstava Uprave za kapitalna ulaganja i iz sredstava budžeta opštine Bačka Topola. Projekat je vredan 600 miliona dinara i radovi, odnosno izvođenje radova, teku u skladu sa predviđenom dinamikom. Tokom sljedeće godine u aprilu ili u maju mjesecu planiramo probni rad i ako se probni rad pokaže uspješnim, onda postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda moći će i da počne sa redovnim radom. Paralelno sa izvođenjem radova na prečistaču radimo i na izgradnju glavnog kolektora fekalne kanalizacije. Deonica koja je sad završena se prostire između ulice Voja i Farkaš i kasarne u dužini od oko 420 metara i projekat se finansira iz sredstava Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo kao i iz budžeta opštine. Smatramo da je veoma važno i značajno da se izradi projektno-tehnička dokumentacija za proširenje fekalne kanalizacije, odnosno kanalizacione mreže u Bačkoj Topoli. Izgrađenost kanalizacione mreže u ovom trenutku je nekih 25%, ali ovo sigurno treba i namjeravamo da povećamo. Izrada ove projektno-tehničke dokumentacije će zahtevati sigurno nekoliko mjeseci, možda i godinu dana, ali tokom 2022. godine, ako budemo obezbedili sredstva, onda moći ćemo i pristupiti izvođenju radova na proširenju kanalizacione mreže u Bačkoj Topoli. Što se tiče doma učenika, u dom učenika ugrađen je novi sistem zaštite od požara. Ovaj projekat smo finansirali iz budžeta opštine i u toku je tehnički prijem ovog objekta. Već sljedeće školske godine, odnosno od 1. septembra, đaci moći će da se usele u dom učenika. Zatvoreni bazen u Bačkoj Topoli, radovi teku u skladu sa predviđenom dinamikom i tokom sljedeće godine radovi treba da se završe na izgradnji prve faze zatvorenog bazena. Na obali Bačkotopolskog jezera isto imamo nekoliko investicija. Recimo, na umetničkoj koloniji izgrađen je novi atelje koji je veoma važan ne samo iz kulturnog aspekta, već i zbog turističke ponude naše opštine, ali završili smo i sa realizacijom izgradnje prve faze autokampa, zahvaljujući IPA projektu prekogranične saradnje. Ovaj projekat je vredan više od 200.000 eura i izvedena je komunalno opremanje autokampa, kao i izgrađene su objekti recepcija i sanitarni čvor unutar autokampa. Kapitalne investicije su prisutne ne samo u gradu, već i po selima u našoj opštini. Tu bih hteo da istaknem Staru Moravicu, Gunaroš ili Bajšu. U Staroj Moravici izvedeni su radovi na rekonstrukciji vodovoda u dužini od oko 1400 metara, ali započeti su radovi i na izgradnji novog bazena unutar rekreacionog centra Reki, veličine oko 200 kvadratnih metara, ali u toku su i radovi na rekonstrukciji objekta biblioteke, zahvaljujući sredstava Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine. U Gunarošu izgrađen je novi civilni centar i ovaj civilni centar će sigurno biti od velikog značaja za civilni i društveni život u toj zajednici. U Bajši nastavljamo sa radovima na izvođenju bazena i ovaj bazen će biti otvoren za posetioce već tokom sljedeće godine. U našoj opštini jedan od najznačajnijih privrednih grana je poljoprivreda i opština svake godine podržava poljoprivredne proizvođače i ove godine smo izdvojili sredstva za te namene u iznosu od 16 miliona dinara i na konkurs je pristiglo više od 800 prijava.
Započeo je sa radom i Narodna kuhinja i u saradnji sa Crvenim krstom obezbeđujemo topli obrok za oko 500 korisnika 5 dana u nedelji. Raspisali smo i konkurs za stipendiranje studenata i tokom decembra meseca biće potpisani ugovori sa oko 100 studenata i dodelit će im se stipendija u mesečnom iznosu od 5.000 dinara. Koronavirus nije zaobišao ni našu opštinu i štab za vanredne situacije je redovno zasedao i doneo je odluke u cilju sprečavanja širenja koronavirusa, ali ja bih hteo da iskoristim priliku i da se zahvalim i ovim putem našim sugrađanima za odgovorno i solidarno ponašanje. Siguran sam da ćemo zajedno uspeti da pobedimo ovaj virus. Ulazak u Srbiju biće dozvoljen samo uz negativan PCR test, ne stariji od 48 sati, a državljani Srbije koji ne poseduju negativan PCR test moraju biti u kućnoj izolaciji 10 dana. Domaći državljani se mogu testirati u Srbiji i ukoliko test bude negativan, neće više biti u obavezi da budu u kućnoj izolaciji. Ovu meru je usvojila Vlada Srbije na predlog kriznog štaba i ona stupa na snagu u nedelju 20. decembra. Nove mere odnose se na ulazak kako domaćih, tako i stranih državljana u našu zemlju. Prema odluci vlade, cena testiranja na lični zahtev za strane državljane od sada iznosi 18.000 dinara, dok je za državljane Srbije cena do kraja godine nepromenjena i ona iznosi 6.000 dinara. Od 1. januara 2021. godine cena testiranja na lični zahtev za domaće državljane iznosit će 9.000 dinara. Vlada apeluje na sve koji žele da se testiraju na lični zahtev da zakazivanje testiranja obave isključivo elektronskim putem. Proteklog vikenda u Severno-Bačkom okrugu registrovano je novih 250 pacijenata obolelih od virusa COVID-19. Od toga je na teritoriji grada Subotice obolela 191 osoba, dok su preostalih 59 pacijenata sa teritorije opštine Bačka Topola i Mali Iđoš. Ako se posmatra ukupan broj obolelih, on je na teritoriji okruga dostigao broj 3500. Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Subotice, dr. Nebojša Bohucki, kaže da se na osnovu tih podataka može zaključiti da je epidemiološka situacija nepovoljna, a on lično smatra da je situacija izrazito nepovoljna. Zahvaljujući novim ovlašćenjima, sve raspoložive inspekcije, komunalna milicija i na teritoriji Severno-Bačkom okrugu, pored redovnih aktivnosti, kontrolišu i poštovanje epidemioloških mera u toku svojih nadzora. U posljednjih mjesec dana na teritoriji Subotice, Bačke Topole i Malog Iđoša inspektori u više od 2000 kontrola nisu imali razlog za prekršajne prijave, što govori o odgovornosti privrednih subjekata. Sa više od 3000 aktivnih slučajeva na teritoriji okruga, epidemiološka situacija je i dalje nepovoljna sa vanrednom situacijom u sve tri opštine regiona. Kako iz nepovoljne ne bi prešla u katastrofalnu, tokom predstojećih praznika nadležne pozivaju na striktno pridržavanje mera. Organizovanog dočeka nove godine u pomenutim opštinama neće biti. Za oko 1,7 miliona penzionera u Srbiji jednokratna pomoć od po 5.000 dinara počeće danas, potvrdili su u Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Kako se navodi na sajtu PIO fonda, na osnovu zaključka vlade Srbije, fond će isplatiti novčanu pomoć svim penzionerima, korisnicima privremene naknade, invalidima rada druge i treće kategorije invalidnosti i invalidnoj deci. Pravo na ovu pomoć imaju i korisnici privremene naknade kod fonda PIO, a koji su pravo ostvarili zaključno sa 9. decembrom 2020. godine. U prostorijama Infocentra turističke organizacije Vojvodine održana je web konferencija u kojoj su učestvovali predstavnici lokalnih turističkih organizacija na teritoriji Vojvodine, predstavnici lokalnih samouprava, a razgovaralo se o postojećim preprekama za održavanje i unapređenje turizma, ali i o mogućim rešenjima za prevazilaženje aktuelnih problema kako na kratkoročnom, tako i na dugoročnom planu. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam
Nenad Ivanišević, istakao je da je jedan od ciljeva u radu sekretarijata i njegovog stručnog tima prikupljanje sugestija u vezi sa načinima koji bi poslužili resornom sekretarijatu u pružanju adekvatne pomoći i podrške turističkoj privredi. Ivanišević je istakao da će se u narednom periodu prilikom radnih poseta lokalnim samoupravama zasigurno sastati i sa predstavnicima lokalnih turističkih organizacija kako bi se definisali okviri predstojeće saradnje. Online sastanak sa lokalnim turističkim organizacijama Vojvodine prvi je ove vrste koji su resorni sekretarijat i turistička organizacija Vojvodine kao krovna organizacija upriličili okupivši velik broj učesnika čije će efikasnije umrežavanje u mnogome doprineti daljem razvoju turizma kao privredne grane ugrožene usled aktuelne COVID krize. Poreska uprava Srbije saopštila je danas da je u toku dostava rešenja o utvrđenom porezu na registrovano oružje za ovu godinu, a rok za plaćanje ove poreske obaveze je 15 dana od dana dostavljanja rešenja. Sva rešenja za porez na registrovano oružje su predata pošti 14. decembra. Rešenja će se smatrati dostavljenim 15 dana od dana predaje pošti, odnosno 29. decembra, navodi se u saopštenju. Prema Zakonu o porezima na upotrebu držanje i nošenje dobara, obveznik poreza na oružje je lice na koje glasi oružni list, odnosno kolekcionarska dozvola, kao i dozvola za nošenje oružja. Porez za oružje za ličnu bezbednost za koje je izdat oružni list za držanje oružja, odnosno kolekcionarska dozvola, iznosi 3.730 dinara, a ukoliko je uz to izdata i dozvola za nošenje, 18.550 dinara. Za automatsku pušku porez iznosi 13.730 dinara, a za poluautomatsku 5.510 dinara. Za obveznike poreza za više komada registrovanog oružja za ličnu bezbednost kojima su izdate isprave za nošenje oružja, rešenja će biti doneta naknadno. Imena studenata koji su ostvarili pravo na opštinsku stipendiju u školskoj 2020-2021. Godini objavljena su na web stranici lokalne uprave www.btopola.org.rs. Tokom dana u nižim predelima kratkotrajna magla i niska oblačnost, a u brdsko-planinskim krajevima više sunčanih intervala. Vetar slab i umeren jugoistočni, najviša temperatura od 3 do 7 stepeni. Upozorenje na pojavu magle do 200 metara vidljivosti.